pripremamo takmičenje u kuvanju sremskog ovčeg paprikaša. Zvanično otvaranje će biti u 11 sati. Također pridružit će nam se razna udruženja žena, naše udruženje Radost Bačinci, i razna udruženja predstavit će se sa svojim ručnim radovima. Također bit će smotra i defile konjskih zaprega, smotra i ocjenjivanje ovaca, predstavljanje najuspješnijih domaćina u 2024. godini i onaj najzabavniji deo, ocjenjivanje i dodjela priznanja. Također bit će folklorne grupe, će nam se pridružiti sa svojim i pokazati sa svojim koreografijama iz Martinaca, Bosuta i Trnjaka, i pozivamo sve učesnike da nam se pridruže i pozivamo ljude da dođu i učestvuju u našoj manifestaciji i vide šta smo im pripremili za ovu godinu. Još da podsjetimo, mesto događaja je? Mesto događaja je Česmin Dol, Bačinci, 31. augusta sa početkom u 11 sati. Da li se zainteresovani još uvijek mogu prijaviti za određena takmičenja? Da, naravno. Mogu se prijaviti ko želi da učestvuje u kuvanju sremskog ovčijeg paprikaša. Kontakt osoba je Čavić Bogdan, na broj telefona 063 717 8571.